U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u utorak sa početkom u 19 sati biće organizovana promocija romana Deseta vrata pakla autora Rezaka Hukanovića. Hukanović je, naveli su organizator i redovni član Društva pisaca Bosne i Hercegovine, i do sada je objavio desetak knjiga. Deseta vrata pakla je autobiografski roman Rezaka Hukanovića koji govori o događajima sa početka agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine. Autor je u to vrijeme živio u Prijedoru i radio kao novinar na lokalnom radiju, kada je 30. maja sa hiljadama svojih sugrađana i sinom, koji je tada imao 16 godina, uhapšen u svojoj kući pred porodicom i odveden u jedan od najzloglasnijih logora na tlu Bosne i Hercegovine, logor Omarska. Tamo je uz torture svakodnevna ubijanja proveo 3 mjeseca, a potom je prebačen u logor Manjača gde je ostao da živi još 3 mjeseca. Dakle, roman je priča o logorima smrti u kojima je bilo zatočeno na hiljade Bošnjaka Prijedora koji su svakodnevno bili izloženi najstravičnijim psihičkim i fizičkim torturama, a čija je jedina krivica bila što su Bošnjaci. O knjizi će, osim autora, govoriti i Hadžem Hajdarević, književnik i predsjednik Društva pisaca Bosne i Hercegovine.